dolazimo iz malog grada. Srednja stručna škola Džubal Vidić je najstarija srednjoškolska odgojna obrazovna ustanova osnovana 1948. godine, znači u ovoj godini, u 2018. slavimo 70 godina svog postojanja. Od osnivanja pa do danas smo bili servis privrednog razvoja Bosansko-podrijskog kantona i opštine Goražde, sada grada Goražda. U okviru djelatnosti koje se obavljamo imamo, znači, srednja strukovna i srednja tehnička zanimanja 3. i 4. stepena u okviru 6 različitih struka. Osnova i temelj naše škole je mašinska struka, pored nje imamo građevinsku, saobraćajnu, elektrotehničku, uslužne djelatnosti i tekstilnu struku. U okviru tih struka imamo 14 različitih zanimanja. Rezultati koje postižemo su zaista dobri, kako u svojoj lokalnoj zajednici, tako i šire. Imamo različite oblike realizacije praktične nastave. Ono po čemu smo u zadnje vrijeme posebno ponosni jeste praktična nastava koju realizujemo u saradnji sa privrednim subjektima. Naime, mi smo se na taj poduhvat obuhvatili jednostavno analizirajući situaciju u kojoj se nalazi kompletan naš obrazovni sistem i na jedan veliki i preveliki jaz koji je napravljen u obrazovnom sektoru i odnosu na privredu. Shvatili smo da nemamo ni kadrovskih ni infrastrukturnih resursa koji mogu pratiti tehnološki napredak koji se desuje u kompanijama. Sigurno vam je poznato da je Goražde, grad Goražde, Bosansko-podrijski kanton, privredno-industrijski jedan od razvijenih sredina, možda u Stešanj, Goražde se uzma kao jedan od najrazvijenijih gradova u Bosni i Hercegovini. Pa smo, znači, se oslonili na naše poduzetnike, na naše privrednike u smislu realizacije praktične nastave. Svake godine imamo do 10 različitih ugovora o izvođenju praktične nastave gdje je kompletna njena realizacija bazirana na radu u fabrikama. Ta saradnja sa privredom je dovela do modernizacije, osavremenjivanja nastavnih planova i programa i ono po čemu smo možda specifični jeste da smo kroz tu realizaciju došli do potpuno novih zanimanja. Ono što je bitno za našu školu jeste obrađivač gume i plastike, jedno potpuno novo zanimanje koje ne možete naći nigdje na tržištu Bosne i Hercegovine, mislim u ovom dijelu Europe. Razvijeno je u saradnji sa kompanijom Prevent, odnosno firmom Prevent Components, gdje su zajedno izradi nastavnih planova i programa učestvovali nastavnici naše škole, inženjeri, zajedno sa nastavnicima praktične nastave i inženjerski sektor iz te kompanije. Kompletan nastavni plan i program nije ništa drugo nego proizvodni proces u toj firmi. Sva nastava, praktična nastava se realizuje u njihovim proizvodnim pogonima i izvod učenja koji se postižu kroz takav oblik nastave su daleko veći u odnosu na klasični oblik nastave. Najbolji dokaz, najbolja mjerljivost toga jeste zapošljivost naših učenika koji nakon realizacije završetka svog obrazovanja ostaju uglavnom da rade u tim kompanijama. Ima još dosta pozitivnih primjera koji radimo sa tekstilcima, recimo u Preventu ili sa drugim kompanijama, ali ovaj primjer obrađivača plastike je možda najljepši i najinteresantniji primjer za našu lokalnu zajednicu.